Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas u Bijeljini, nakon sastanka sa gradonačelnikom Mićom Mićićem, da je politička saradnja između republičke i gradske vlasti urodila plodom i da daje rezultate kroz brojne projekte koji se realizuju. Hoću da kažem da sam zadovoljan načinom na koji se odvijaju poslovi zajednička energije koje se ulaže od strane gradske uprave i institucija vlasti Republike Srpske, ali i lokalnih partnera koji su učinili sve da se na neki način pacifikuje politička atmosfera ovdje u Bijeljini, stvore daleko bolje uslovi nego što je to bilo ranije, u pokušaju da na dobrobit osjeti najprije svega građani ovog grada. Bijeljina je po svemu drugi grad u Republici Srpskoj i zaslužuje naravno pažnju i mislim da dogovor koji smo imali, gospodin Mičić i ja, u sve prigovore toga vremena pokazuje se današnje vrijeme da ima svoj smisao i on se ogleda u brzini rješavanja ovih problema. Kada sve ove pitanja koje smo naveli, koje je sam gradonačelnik ovdje isticao, završimo, a većina je već ili je završena ili je otpočeto završavanje ili nije sporno da budu završeni, to će preporoditi sam izgled ovog grada, uspostaviti novi izgled, dati novu energiju, dati novu dimenziju samom gradu i to je ono što svi želimo. Naš sporazum prije nekoliko mjeseci i naša saradnja u prethodnih nekoliko godina daje prave efekte i sigurno sam da će građani biti zadovoljni da naši projekti koje želimo da radimo u narednom periodu bit će realizovani. A projekti o kojima je danas, kažu, postignut konačni dogovor su brojni, ima ih čak 17. Izgradnja nove autobuske stanice i nove ulice koja će povezivati taj objekat sa obilaznicom oko grada, te kanala Dašnica Drinskog nasipa, zatim sportske hale i dvije školske sale u Patkovači i Obarskoj, kao i brojni drugi. Međutim, projekat kome se pridaje najveća pažnja svakako je gradnja autoputa pored Bijeljine. Dodik je izrazio uvjerenje da će njegova gradnja početi ubrzo, te da će Banja Luka i Rača ovom putnom komunikacijom u punom profilu konačno biti spojene za 5 godina. Autoput je nešto što je strateškog interesa za Republiku Srpsku, koji povezuje Bijeljinu, Banja Luku, Bijeljinu dalje prema Rači i Beogradu. Kao što znate, to je dio zajedničkog projekta koji će se radi. Sa strane Srbije već je otpočelo od Kobzina do Rače i na Rači da se gradi most. Zahvalno Srbiji za činjenicu da je preuzela da izgradi čitav most. Inače je običajna praksa da na međugraničnim tim linijama, odnosno rijekama, uvijek se finansira 50-50%. Veoma bi bilo teško obezbediti na nivou Bosne i Hercegovine pa i Republike Srpske ti 50%, jer je to ozbiljno skup objekt. S druge strane, od strane predsjednika Vučića, u razgovorima sa rukovodstvom Republike Srpske, dogovoreno je da Srbija učestvuje sa podrškom od 100 miliona evra za dionicu puta od Rače, od mosta, dakle tog novoizgrađenog mosta, pa prema do petlje ovdje u Bijeljini. Republika Srpska bi obezbedila oko 50 miliona evra. Moram da kažem da imamo namjeru da nakon eksproprijacije zemljišta da krenemo odmah sa izvođenjem radova i to smo dogovorili sa izvođačem koji isto gradi ovaj dio trase od Kozmina i sa mostom. Ono što smo danas čuli od svih ljudi koji rade, da ide u punom kapacitetu i da svih tih 637 parcela koje imaju i 437 ugovora koje treba napraviti, da geodetska uprava i pravobranilaštvo radi normalno i da su već 103 ugovora završili i da je, recimo, samo da vam navedem primjer, da je imovinski odnos oko novog mosta na rijeci Savi završeno, da se može dati građevinska dozvola. Sve ostalo, trasa i ovo ide normalno. Cijena je jako dobra i prihvatljiva, veliki dio ljudi, čak 96,5% ljudi prihvatilo cijenu od 5 maraka, ostalo je da se još procijeni ovo malo što ima ljudi koji imaju voćnjake, ljudi koji imaju objekte, tako da izgradnja autoputa će veoma brzo početi, čekamo da završimo projekat. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine rekao je danas da će svi planirani projekti biti realizovani prema predviđenoj dinamici, uprkos epidemiji virusa korona koja je napravila brojne ekonomske zastoje i velike gubitke našoj privredi. Dodik se i danas zahvalio zdravstvenim radnicima u Srpskoj i uputio apel građanima da ostanu odgovorni i pridržavaju se propisanih mjera kako bi negativni efekti koje je izazvala korona bili što manji.